Šesnaestina finala Kupa Srbije započeće današnjom utakmicom u Lučanima, gde se sastaju Metalac iz Gornjeg Milanovca i Srem. Ovaj meč je pomeren za dan ranije od ostalih duela, pošto klub iz Gornjeg Milanovca svoje utakmice igra na stadionu Mladosti u Lučanima. Mladost je sama također domaćin i igraće kad i većina preostalih ekipa u sredu. Mladost se sastaje sa Crvenom zvezdom. Još jedan meč je pomeren ovoga puta za sljedeći utorak, 27. septembar, kada će se na stadionu fudbalskog kluba Mašinac u Nišu sastati Sinđelić iz Niša i Jagodina. U ovom takmičenju, pored Srema, sa ovog područja učestvuju Inđija i Donji Srem. Inđija putuje u Jagnjilo kod Mladenovca, gde će igrati sa svojim domaćinom Šumadijom. Pećinčani su domaćini Vojvodine i bit će to svakako praznik fudbala u ovom delu Srema. Zeleno-beli igraju meč sa članom Srpske fudbalske lige Grupa Beograd i kao takvi su dugogodišnji učesnici u ovom takmičenju. Kao prvligaši, gost je u ovom meču favorit da iz utakmice izađe kao pobednik i plasira se u naredno takmičarsko kolo. Ipak, kup utakmice su uvek predstavljale posebnu inspiraciju za sve, posebno za klubove iz nižeg stepena takmičenja, a pogledom na posljednje rezultate gosta postavlja se pitanje ko je favorit. Kalendarom takmičenja za fudbalski klub Srbije predviđeno je da se završno takmičenje kupa odigra po sljedećem rasporedu. Osmina finala sreda 26. oktobar ove godine, četvrtina finala također sreda 23. novembar ove godine. Prva polufinalna utakmica će se igrati 21. marta 2012. godine, druga polufinalna utakmica 11. aprila 2012. godine. Finale je predviđeno da se odigra u sredu 16. maja 2012. godine. Parovi šesnaestine finala Kupa Srbije su u Kragujevcu Radnički 1923. Rad, u Kruševcu Napredak Spartak Zlatibor Voda, u Pećincima Donji Srem Vojvodina, u Kuli Hajduk Kolubara, u Lučanima Metalac Srem, u Zrenjaninu Banat BSK iz Borče, u Lučanima Mladost Crvena zvezda, u Užicu Sloboda Pojincevojno Teleoptik, u Novom Pazaru Novi Pazar Partizan, u Nišu Radnički Radnički Sombor. Druga utakmica u Nišu Sinđelić Jagodina, u Jagnjilu Šumadija Inđija, u Smederevu Smederevo Bask, u Beogradu Čukarički Proleter i u Ivanjici Javor Novi Sad.